Evo križa gospodnjega. Bježite stranke protivnikove. Pobjedio je lav iz plemena Judina, korijen Davidov. Neka se na ime Isusovo prigne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika. I svaki će jezik priznati, Isus Krist jest gospodin na slavu Boga Oca. Gospodine, smiluj se, Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se, Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se, Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas, Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas, Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Krvi Krista, jedinorođenog Sina, vječnog Oca, spasi nas. Krvi Krista, utjelovljene riječi Božije, spasi nas. Krvi Krista, novoga i vječnoga saveza, spasi nas. Krvi Kristova u smrtnoj borbi na zemlju potekla, spasi nas. Krvi Kristova koja si kod bičevanja izvirala, spasi nas. Krvi Kristova ispod trnove krune prokapala, spasi nas. Krvi Kristova na križu prolivena, spasi nas. Krvi Kristova, cijeno našega spasenja, spasi nas. Krvi Kristova, bez koje nema oproštenja, spasi nas. Krvi Kristova, u Euharistiji okrepo i čišćenje duša, spasi nas. Krvi Kristova, rijeko milosrđa, spasi nas. Krvi Kristova, pobjednice zli duhova, spasi nas. Krvi Kristova, snago mučenika, spasi nas. Krvi Kristova, jakosti priznavalaca, spasi nas. Krvi Kristova koja rađaš djevice, spasi nas. Krvi Kristova čvrstoća onih koji su u pogibelji, spasi nas. Krvi Kristova okrepo umornih, spasi nas. Krvi Kristova nado pokornika, spasi nas. Krvi Kristova utjeho umirućih, spasi nas. Krvi Kristova mire i milino srdaca, spasi nas. Krvi Kristova jamstvo vječnog života, spasi nas. Krvi Kristova koja izbavljaš duše iz čistilišta, spasi nas. Krvi Kristova svake slave i časti predostojna, spasi nas. Jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Otkupio si nas, Gospodine, krvlju svojom, i postado smo kraljevstvo Boga našega. Pomolimo se. Svemogući i vječni Bože, ti si jedinorođenoga svoga Sina postavio za otkupitelja svijeta i htio da te njegova krv ublaži. Podaj, molimo, da cijenu našega spasenja tako štujemo, a njezina nas snaga tako brani od zala ovog života na zemlji, da vječni plod svete krvi uživamo na nebu. Po istom Kristu, Gospodinu našemu.